Boga. Draga braće i sestre, pitanje istine ovoga sveta mučilo je kako i drevne filozofe, tako i čovjeka svake epohe i vremena. I prošlo je raznoraznih filozofskih stanovišta o tome šta je istina i na osnovu čega mi ispitujemo šta je istina i šta se krije iza ovog čudesnog našeg postojanja i postojanja ovoga sveta. U najnovije vrijeme dominira ta naučan jedan pristup gdje je na pijedastal postavljena kao nauka, kao merilo istine svih stvari. Ono što naučnici dokažu, to kažemo da je istina. Međutim, Evanđelje nam svjedoči i sam Gospod kaže za sebe: ja sam istina, put i život. Zato što ovaj svet stvoren je za Hrista, kroz Hrista i u Hristu. On je taj koji ima večito postojanje i koji je temelj ovoga sveta, a ne sama tvorevina po sebi u koja je stvorena iz nebića. Istina čitav ovoga sveta jeste nebiće i prolaznost, jer sam po sebi nema život. Život ima samo Gospod naš Hristos. I zato su potresne reči i teške reči kada Gospod kaže: zemlja i nebo će proći, ali reči moje neće proći. Jer njegove reči jesu reči večnog života i reči Boga i reči onoga koji je alfa i omega, početak i kraj, i onoga koji i nema početaka i nema kraja. Ili kad kaže: zaista, zaista vam kažem, ko sluša moju reč i ispunjuje, ta ima život večni. Zašto je ovo bitno? Zato što i mi u našim svakodnevnim životima uhvatimo se za nešto što mislimo da je temelj i da je pouzdanje našega života, a u stvari Gospod nam govori: nemojte se mnogo brinuti i nemojte da srca vaša težaju prijedanjem, pijanstvom i brigama ovoga sveta, jer ovaj svet, obličje ovoga sveta će na kraju proći. U krajnjem slučaju, svako od nas završava svoj vek na grobu, kao što znamo. Svi smo mi smrtni i to je ono kud nas vodi naša priroda. Koliko god se mi trudili u životu, koliko god sticali, koliko god bili pametni, sposobni, jaki, zdravi, šta god, danak smrti pobeđuje i mi završavamo svi u grobovima. Ali zato Hristos i kaže da nije istina u ovome svetu i da nije ovaj svet sada ovo što mi možemo da se uhvatimo ili to što naučnici govore. To je u jednom sadašnjem smislu možda istina, ali u konačnom smislu nije istina. Zato što prolazi, zato što nema teme, zato što kao što je došlo iz nebića može ponovo doći u nebiće. Svi zakoni fizike i matematike i svega, sve to Bog stvorio. On je jedini postojanje. Zato je bitno da za teme našeg života imamo Gospode zajednicu sa njim, da slušamo njegove reči. Jer kao što on kaže: ko veruje u mene i sluša moju reč, prelazi iz smrti u život. Iako nama to sad ne deluje realno, još uvijek u ovom veku, ali to je ono što će se desiti u budućnosti i mi mora da verujemo tim rečima Gospodnjim. Jer to je izazov za našu veru i za našu slobodu, da se ne vežemo za istine ovoga sveta i ove propadljivosti i da se ne otežaju naša srca zato što prolaze dani, čovječi život je kratak, a čeka nas večnost. Zato pouzdajmo se u reči Gospodnje i vezujmo se za njega. Shvatimo da je temelj našeg života jeste sam Gospod Isus Hristos. On je istina, put i život. I ako umremo, a činimo dela evanđelska, imamo zajednicu sa Gospodom, mi smo i dalje živi. Iako mi to sad ne vidimo, svi mi završavamo u grobovima, ali doći će dan kada će se reči Gospodnje ispuniti, kao što je rekao: zaista, zaista vam kažem, to će tako biti. I bit će zaista, dakle, oni koji misle da su živi, možda završe, ne do Bog nikom, ali kao što Gospod kaže, vaskrsenje suda. A oni koji izgube svoj život radi Gospoda, kao što su bili mučenici, koji su stradali, koji su sve svoje što su imali, dali da bi prosto ostali samo zajednici sa Gospodom, nisu htjeli da ga se odreknu po cenu života i smrti, ili podvižnici, ili svaki hrišćanin koji se odriče, koji
koga život nanese na raskrsnicu da mora da bira između Boga i nekih stvari ovoga života, onaj ko se okrenuo ka Bogu i kad je umro, on će na kraju se ipak pokazati kao živ kada će Gospod sve vaskrsne. Danas se posebno sjećamo i naših pokojnih i molitveno ih spominjemo pred prestolom Božijim, da se kroz našu ljubav prema njima i Gospod i nas radi njih radi da se smiluje i da i njih susretnemo svi zajedno u danu večnog suda, da zajedno sa vaskrsli sa Hristom budemo u zajednici, da neće više biti smrti, ni bola, ni prolaznosti, ni stradanja, već da ćemo obitavati u večnoj radosti i u punoti života kao zajedničari i prijatelji Božji. Neka nas Gospod udostoji sve da mi nasledimo svi carstvo obećeno. Amen.